Finalno kliničko ispitivanje vakcine protiv koronavirusa koju razvijaju Univerzitet Oxford i kompanija AstraZeneca obustavljeno je nakon što je jedan od učesnika testiranja imao lošu reakciju. Kompanija AstraZeneca opisala je obustavljanje testiranja kao uobičajenu pauzu u slučaju neobjašnjive bolesti, prenosi BBC. Kako se navodi, ta vakcina je smatrana kao jedna od boljih među vakcinama koje se razvijaju širom sveta. Portparol Univerziteta Oxford izjavio je da se prilikom velikih testiranja dešavaju pogoršanja koja moraju da se posmatraju pažljivo. Kako se navodi, ovo je drugi put da je testiranje te vakcine odloženo i pretpostavlja se da će se testiranje nastaviti za nekoliko dana.